Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su tokom današnjeg dana završile analizu 120 uzoraka koji su bili analizirani na prisustvo novog koronavirusa. Rezultati svih analiza bili su negativni. Među obrađenim uzorcima nalazili su se i uzorci 4 kontakta koji su ostvarili građani Bosne i Hercegovine pozitivni na novi koronavirus tokom boravka u Herceg-Novom. Uzorak 5. kontakta nije pristigao u laboratoriju na vrijeme da bi bio uzet u obradu danas, tako da se rezultati analize očekuju tokom sutrašnjeg dana. Svi identifikovani kontakti ostaju u strogoj samoizolaciji do isteka perioda inkubacije od 14 dana, kada će biti ponovo laboratorijski obrađeni, saopšteno je iz instituta. Činjenica da je Crna Gora najduže u Evropi odložila importaciju virusa i posljednja registrovala prvi slučaj, a da smo prva evropska država bez oboljelih od koronavirusa, da smo korona-free destinacije i da smo proglasili kraj epidemije, potvrda je jedinstvenog odgovora zdravstvenog sistema i cjelokupnog crnogorskog društva na ovu pošast, saopštio je ministar zdravlja Kenan Hrapović. Zdravstveni sistem, kako je istakao ministar, uspio je baš ono što je i bio cilj, da kontrolišemo virus, da ga zaustavimo i tako zaštitimo svakog građanina u Crnoj Gori. Evropska komisija predložila je zemljama članicama da granice sa zemljama Zapadnog Balkana budu otvorene od 1. jula. Komesarka za unutrašnje poslove Ylva Johansson ističe da nije moguće imati generalno ukidanje ograničenja sa svim trećim zemljama i da će otvaranje granica biti postepeno od 1. jula sa zemljama koje imaju bolju ili istu epidemiološku situaciju kao EU i to se odnosi na mjere ulaska u Uniju. Otvaranje granica zavisit će prvenstveno od 3 kriterijuma – epidemiološke situacije, mjera zaštite tokom putovanja, kao i od reciprociteta. Ona naglašava da je na zemljama članicama da odluče kako će upravljati svojim granicama i da će komisija posredovati kako bi se postigao koordinirani pristup. Sa aerodroma u Podgorici sutra u 13:30 biće organizovan prvi let nacionalnog avioprevoznika Montenegro Airlinesa nakon uspostavljanja aviosaobraćaja. Sutra će se avion iz Ljubljane i vratiti za Podgoricu u 15:15. Uspostavljanje ponovnih linija od velikog je značaja za aerodrome Crne Gore, nacionalnog avioprevoznika Montenegro Airlines, kao i za kompletnu crnogorsku privredu, navodi se u saopštenju aerodroma i Montenegro Airlinesa. Ministarka ekonomije Dragica Sekulić saopštila je nakon sjednice vlade da su građanima pojednostavljene procedure za izgradnju solarnih panela i omogućeni beskamatni krediti koji se mogu vraćati od proizvedene energije. Izmjenama zakona, kako je navela ministarka, predviđa se lakše dobijanje priključka na elektroenergetsku mrežu. Nama je bila prevashodno namjera da kroz ove izmjene i dopune taj proces pojednostavimo i pojeftinimo. U prethodnom periodu bilo je potrebno 7 koraka za realizaciju ove aktivnosti, dok sad sam zakon predviđa 3 koraka i ta 3 koraka su jedina relacija u kojima potrošač ima komunikaciju sa elektroenergetskim operatorom. Obaveze potrošača budućih po ovom pitanju je pod jedan da podnesu zahtjev u kome će da daju sve podatke o budućem potrošaču električne energije, onda je operator mreže dužan u roku od 15 dana da im predloži ugovor o izgradnji priključka. Ukoliko potrošač nije zadovoljan predloženim ugovorom, on može da angažuje posebnu kompaniju koja može da mu izgradi taj priključak i da na taj način potpiše ugovor i nakon izvršenih radova operator mreže je dužan u roku od 15 dana da mu izda saglasnost za priključenje. Ono što možete vidjeti, a prevashodno oni od vas koji su pratili ovu problematiku, da smo kroz sami zakon unijeli takozvanu obligacioni odnos između potrošača i operatora mreže, što je do sada bio neka vrsta upravnog postupka, podrazumijevala različite periode žalbi, rješenja, uključenost velikog broja i subjekata i izvršilaca. Mislimo da ćemo kroz na ovaj način u značajnoj mjeri pomoći privredi da lakše dolazi, lakše i brže i jeftinije dolazi do priključka na elektroenergetsku mrežu. Gledamo i ostale vijesti iz Crne Gore.
Sjednica socijalnog savjeta biće održana 19. juna. Na dnevnom redu su izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, najavio je generalni sekretar Saveza sindikata Duško Zarubica. Kako kaže, prema sadašnjim procjenama, prijedlog tog akta bi po ubrzanoj proceduri trebao da se razmotri i usvoji u vladi, a zatim i parlamentu. On je napomenuo da će se zakon primjenjivati retroaktivno od 1. januara, pa će svima koji su stekli uslov na početku 2020. otići u penziju po inoviranom zakonu. Ključne novine su da se iz ukupnog staža eliminiše četvrtina ili 10 najnepovoljnijih godina. Također predviđa povećanje minimalne penzije na 145 eura, ali starosnu granicu za žene 64, a za muškarce 66 godina. Poreska uprava je tokom maja 2020. godine ostvarila bruto naplatu od skoro 78.834.000 eura, što je za 8 miliona manje nego u istom periodu prošle godine. Najznačajnije smanjenje naplate zabilježeno je kod poreza na dohodak fizičkih lica i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, i to od oko 6,5 miliona eura u odnosu na prošlu godinu. S druge strane, kako dodaju, naplata poreza na dodatu vrijednost i dalje bilježi trend rasta u odnosu na ostvarenje iz prošle godine. Imajući u vidu da su sa okončanjem epidemije stekli uslovi za stabilizaciju crnogorskog tržišta i početak ljetnje turističke sezone, kao i da je vladin treći paket mjera, naročito usmjeren na podršku razvoju privrede, Poreska uprava očekuje da će sve to imati pozitivan odraz na ostvarenje naplate u narednom periodu. Realizacija nove faze projekta 1000+, trebalo bi da počne do kraja godine, dok bi se dodjela vaučera mogla očekivati do kraja naredne, saopštio je generalni direktor Direktorata za razvoj stanovanja u Ministarstvu održivog razvoja i turizma Marko Čanović. Uvodimo novine u projekat, posebno vezane za stanove u starogradnji koji su u vlasništvu pojedinaca. Dinamika dodjele vaučera zavisit će od mnogo faktora, pa je zaočekivati da se projekat u potpunosti realizuje do kraja naredne godine, pojasnio je Čanović. Univerzitet Crne Gore je samo u prethodnoj godini prihodovao 2,7 miliona eura na osnovu projektnih aplikacija u okviru programa Erasmus+, izgradnja kapaciteta u visokom obrazovanju i predpristupnih Inter-EG programa prekogranične i transnacionalne saradnje. Ako se uzmu u obzir i drugi međunarodni i nacionalni projekti, univerzitet je ostvario više od 3,5 miliona eura sopstvenih prihoda po osnovu projektnih aktivnosti u 2019. godini. Načelnik Gorske službe spašavanja Željko Loncović kazao je da su spremni za predstojeću sezonu, navodeći da već neko vrijeme ima ljudi koji obilaze planine, što je potencijalna šansa da reaguju. Gorsku službu spašavanja čine razne struke, poput ljekara, vatrogasaca, profesora, ali njihova struka nije nešto što opredjeljuje učešće u Gorskoj službi spašavanja. Njihova želja da pomognu nekome nije dovoljan razlog da bi bili u ovoj službi. Tek tada počinje obuka koja je dugotrajna, naporna i kompleksna, kazao je Loncović. Ministarstvo nauke danas je dodijelilo grantove za 5 naučno-istraživačkih projekata koji su usmjereni u ublažavanju posljedica COVID-19 na zdravstveni i ekonomski sistem Crne Gore. Državni sekretar za inovacije ministarstva Saša Ivanović istakao je da je ovaj resor prije početka pandemije objavio konkurs za naučno-istraživačke projekte za koji je izdvojen budžet od 1,5 milijuna eura. Projekti će se realizovati do 30. oktobra. A vlada Crne Gore usvojila je informaciju o finansijskoj podršci sportskoj oblasti u sanaciji posljedica izazvanih pandemijom COVID-19. Ministarstvo sporta i mladih informisalo je danas vladu da će sportskim klubovima opredijeliti finansijsku pomoć preko nacionalnih sportskih saveza kako bi im omogućilo brži povratak u normalne uslove za rad, saopšteno je iz ovog vladinog resora. Konkretno, iz resornog ministarstva je saopšteno da će se sportskim klubovima opredijeliti čak 500.000 eura. Od značaja je napomenuti da ovo nije jedini benefit koji je vlada omogućila, već da su sportski klubovi oslobođeni od plaćanja zakupnine školskih sportskih sala u periodu od 1. aprila do 1. juna, kao i da su im omogućene određene poreske subvencije, istakao je ministar sporta i mladih Nikola Janović.
Vlada je dala saglasnost da Ministarstvo prosvite Crne Gore isplati ukupno 45.000 eura po 250 eura za svakog od 182 nastavnika koji su realizovali program Uči doma. Uspješan projekat koji je inicirao predsjednik vlade Duško Marković, a realizovalo Ministarstvo prosvite, zavrijedio je pažnju i izvan Crne Gore, piše na Twitteru vlade. Ekipa osnovne škole Milevalajević Lalatović triumfovala je na opštinskom takmičenju u šahu održanom u organizaciji Lokalnog sekretarijata za sport i Šahovskog saveza Crne Gore. Drugo mjesto zauzela je škola Ratko Žarić, dok je treće mjesto pripalo domaćinu osnovnoj školi Luka Simonović. Opštinski sekretarijat za sport i Šahovski savez Crne Gore u prostorijama osnovne škole Luka Simonović organizovali su ekipno prvenstvo osnovnih škola u šahu, a prethodno su školske sportske igre nastavljene i u drugim disciplinama. Učešće na takmičenju u drevnoj igri uzeli su osnovci iz pet škola: Luka Simonović, Ratko Žarić, Mileva Lajović, Milija Nikčević i Ivan Vušović. Zbog neparnog broja ekipa igralo se po Bergerovom sistemu, svak sa svakim, a ekipu su činile četiri table kao i dvije rezerve. Igralo se po FIDE pravilima za ubrzani šah, pa je tempo igre bio 10 minuta po igraču plus 5 sekundi za svaki potez. Pobjeda je nosila dva boda, remi i bod, a pobjednici su izborili plasman na državno takmičenje. Prema riječima Bora Miljanića, koji je sudio na takmičenju, savez i sekretarijat nastavljaju rad na promociji šaha u školama, a broj učesnika je, zbog epidemiološke situacije koja je uslovila zatvaranje škola, manji nego prethodnih godina. Sekretarijat za sport opštine Nikšić ove godine je organizovao sportska takmičenja u svim školskim disciplinama, među tim disciplinama je šah i Šahovski savez je pomogao organizaciono, znači rekvizitima je, ja sam organizator i sudija ovoga takmičenja. Moram reći da je domaćin ovoga takmičenja izuzetno ljubazno rukovodstvo osnovne škole Luka Simonović, koja nam je izbjedla idealne uslove za ovo takmičenje. Na ovom takmičenju se prijavilo pet ekipa, očekivali smo kažemo više, ali obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo izazvano epidemijom koronavirusa, da mnoge škole ne rade faktički, da je vrlo teško bilo okupiti djecu, zbog toga je taj broj pet ekipa. Mi inače u septembru Šahovski savez Crne Gore kreću u veliku akciju u šahu škole, kada ćemo promovisati šah kao ne kao izbornu fakultativnu nastavu, nego kao slobodnu aktivnost kroz sekcije i druga takmičenja. Naravno, što se tiče Nikšića, to smo već obezbijedili, u stvari imat ćemo podršku u sekretarijatu za sport opštine Nikšić, koji nam je obećao podršku. Treba istaći da je sekretarijat obezbijedio nagrade za pobjedničku školu. Rezultat nije bio u prvom planu, a takmičenje je svakako bila izvrsna prilika da mladi šahisti koji pokažu talenat i oprobaju se u nekom od klubova sa višedecenijskom tradicijom krenu stopama prethodnika Tijane Blagojević i Bože Kisića, koji su pobjedama na školskim turnirima započeli blistave karijere. Utakmicama 27. kola sutra će biti nastavljeno takmičenje u Telekom prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Sutjeska će u Nikšiću u 18 sati ugostiti Grbalj. Sutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano ili malo odumjereno oblačno. Na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo, a tokom jutra po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren južni i zapadni. Jutarnja temperatura od 4 do 15, najviša dnevno u Crnoj Gori sutra 28 stepeni. Uvaženi gledalci, informacijama o vremenu završavamo Vinko. Opširnije čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.